Na aerodromu u kolumbijskom gradu Kukuti, u severoistočnom pograničnom pojasu prema Venecueli, danas su odjeknule dve eksplozije za koje zvaničnici optužuju teroriste. Kolumbijske vlasti su saopštile da je u prvoj eksploziji stradala osoba koja je nosila eksplozivnu napravu, dok su u drugoj detonaciji stradala dvojica policajaca, prenosi RIA Novosti. Iza napada stoje teroristi. Preneli su lokalni mediji pozivajući se na saopštenje nadležnih organa koji tvrde da jedan čovjek sa eksplozivom primećen nedaleko od aerodromske piste, kao i da su stradala dvojica policajaca koji su pronašla sumnjiv paket. Eksplozija je dovela do obustave letova na aerodromu i oštetila nekoliko zgrada.